Dobar dan, lijepo vas je vidjeti u ovako velikom broju. Ja ću dati stručni prikaz ove knjige. Dakle, knjiga Hrvatski književnici, fotoantologija, može se čitati kao reprezentativan primjer intermedijalno koncipirane publikacije u kojoj se dokumentarna funkcija fotografije povezuje s interpretativnim potencijalom književnog teksta. Objavljena za 125. obljetnicu Društva hrvatskih književnika, ona nadilazi okvir prigodnog izdanja, te se uspostavlja kao vrijedan prilog vizualnoj i kulturnoj povijesti suvremene hrvatske književnosti, ali i kao promišljen pokušaj arhiviranja jednog književnog polja u njegovoj ljudskoj i javnoj pojavnosti. Njezina je posebnost u trostruko strukturiranom autorstvu. Fotografski korpus oblikuje Miljenko Brezak. Izbor tekstualnih dionica i uvodni esej potpisuje Božica Brkan, a grafičku artikulaciju izdanja ostvaruje Jenio Vuketić. Takva koncepcija proizvodi oblik knjige koji se ne može bez ostatka svesti ni na antologiju, ni na monografiju, ni na katalog, jer počiva na funkcionalnoj međuovisnosti slike, riječi i vizualnog oblikovanja. U teorijskom smislu knjiga polazi od pretpostavke da fotografija nije neutralan mehanički zapis, nego medij kulturnog pamćenja. Portret stoga ne funkcionira samo kao identifikacijski znak, nego kao nositelj javne prisutnosti, autorske samopercepcije i konteksta književnog djelovanja. U tom je smislu ova fotoantologija također arhiv susreta, nastupa, književnih mreža i kulturnih situacija koje standardne povijesti književnosti nerijetko ostavljaju na rubu interesa. U koncepcijskom i interpretativnom pogledu osobito je važan prilog Božice Brkan, autorica koja se i u vlastitom opusu učestalo vraća odnosu vizualnog i verbalnog zapisa. Njezin uvodni tekst, fotografija više od riječi, riječi više od fotografije, usmjerava čitanje knjige prema razumijevanju slike i riječi kao dvaju ravnopravnih semiotičkih sustava, pri čemu nijedan nije svediv na puku ilustrativnost drugoga, nego se smisao proizvodi upravo u njihovoj uzajamnoj napetosti i dopunjavanju. Publikacija je nastala iz višegodišnjeg fotografskog rada i niza izložbenih prezentacija Brezakovih portreta hrvatskih književnika, što joj daje dodatnu dokumentarnu težinu. Riječ je o dugotrajno oblikovanom korpusu koji nije rezultat jednokratne uredničke selekcije, nego kontinuiteta promatranja književne scene. Brezakovi portreti pritom izbjegavaju efekt insceniranosti, te se oslanjaju na mjeru, koncentraciju i osjetljivost za individualni izraz i portretiranih književnika. Osobita vrijednost knjige proizlazi iz načina na koji su portreti povezani s odabranim ulomcima iz tekstova samih književnika. Ti ulomci ne služe kao informativni dodatak, ni kao deskriptivni komentar fotografije, nego kao komplementaran autorski glas koji portretu pridružuje i sam tekstualni trag autora. Time se uspostavlja dvostruka reprezentacija književnog subjekta, vizualna koja zahvaća fizičku prisutnost i gestu, te tekstualna koja u okvir portreta upisuje poetiku, stil i autorsku samosvijest. Dokumentarna vrijednost ove fotoantologije ne iscrpljuje se u činjenici da bilježi imena i lica, nego proizlazi iz njezine sposobnosti da registrira ozračje i mikrokontekste književnog života. Brezakovi su portreti ujedno i vizualni iskazi. Oni uspostavljaju odnos svjetla, kadra i izraza lica na način koji portretirane autore ne pretvara u ilustrativne priloge povijesti književnosti, nego u punopravne nositelje jedne kulturne prisutnosti.
U tom su smislu važni i širi recepcijski odjeci ovog projekta. Kritičko čitanje Brezakovog fotografskog rada koje je ponudio Đuro Vidmarović potvrđuje da ovi portreti već ulaze u interpretativni horizont suvremene hrvatske književne kulture. Kompozicija izdanja pokazuje visoku razinu uredničke promišljenosti. Uvodni esej uspostavlja metodološki i interpretativni okvir, središnji dio knjige donosi portrete u sprezi s tekstualnim ulomcima, a biografski prilozi pri njenom kraju zaokružuju njezinu dokumentarnu funkciju. Takva struktura omogućuje više razinsko čitanje, kao pregleda suvremene književne scene, kao arhiva jednog kulturnog trenutka i kao intermedijalno oblikovanog memorijskog prostora. I izbor portretiranih autora potvrđuje ambiciju tog izdanja da obuhvati heterogenost suvremene hrvatske književne scene. Zastupljeni su različiti naraštaji, različite poetike i stupnjevi kanonizacije, pa ono ne uspostavlja zatvoren panteon, nego nudi dinamični presjek književnog polja. Time vrijednost ove knjige nije samo reprezentativna, nego i dokumentarna, jer pokazuje književnost kao živu mrežu susreta, kontinuiteta i razlika. Dijelo Hrvatski književnici, fotoantologija, stoga je moguće vrednovati kao relevantan kulturni i intermedijalni projekt koji uspješno spaja arhivsku funkciju, estetsku disciplinu i interpretativnu otvorenost. Važnost mu je u tome što suvremenu hrvatsku književnost ne prikazuje kroz tekstove imena, nego i kroz lica, geste, situacije i tragove javne prisutnosti, a njegov se smisao dodatno potvrđuje i kroz recepcijske upise koji ga prate. U vremenu u kojemu kulturna memorija sve češće ostaje raspršena i kratkog daha, ova knjiga pokazuje da književna scena postaje doista vidljivom tek onda kad njezini tekstovi, kad njezina lica i njezino vrijeme sačuvaju oblik trajnog i uvjerljivog svjedočanstva. Zbog toga i čitamo ovu knjigu s osobitim osjećajem zahvalnosti i radosti, svjesna časti da sam i sama uključena u njezin obzir.